Slušaj, uživaj. Tvoja Luna. Ministarka Tatjana Macura posjetila je ženski fudbalski klub Crvena zvezda, gdje je sa fudbalerkama razgovarala o uslovima za treniranje, razvoju ženskog fudbala u Srbiji i potrebi da devojčice i žene imaju jednake mogućnosti za bavljenjem sportom. Macura je istakla da je ulaganje u ženski sport istovremeno ulaganje u jednake šanse, ali i u buduće šampionke. Posebno je ukazano na značaj velikih ulaganja u ženski sport kroz rodno odgovorno budžetiranje, ali i na potrebu da se u podršku sportistkinjama aktivnije uključe lokalne samouprave, privreda i društveno odgovorne kompanije. Ministarka je tokom posete poručila da sportistkinje treba da imaju uslove za razvoj koji su ravnopravni sa uslovima koje imaju njihove muške kolege. Govoreći o fudbalerkama Crvene zvezde, Macura je istakla i da su one, pored sportskih uspeha, uspešne i u školama i na fakultetima, čime, kako je navela, pokazuju da se posvećenost, rad i disciplina isplate na svakom polju. Poruka sa ovog susreta je jasna. Važno je stvarati uslove u kojima će svaka devojčica imati priliku da razvija svoj talenat, da se bavi sportom i da jednog dana postane vrhunska sportistkinja. Jer, kako je istaknuto, ulaganje u ženski sport nije samo ulaganje u sport danas, već i u šampionke budućnosti. Radio Luna 92 i 103,6 Luna Radio.